Danas mi je izuzetno čast i zadovoljstvo da ovde u Zalužanima, u Centru za obuku, mogu da čestitam svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Dan policije, 30 godina naših prvih 30 godina postojanja Policije Republike Srpske. Svakako generacije koje dolaze za nama će proslaviti mnogo veće i značajnije jubileje i čestitam im na tome. Danas je Ministarstvo unutrašnjih poslova garant bezbjednosti Republike Srpske, garant bezbjednosti svih naših građana, organizovana snaga koja može da se nosi sa svim zadacima, sa svim predstojećim izazovima koji mogu da se dese u Republici Srpskoj. Spremni smo, obučeni i opremljeni za sve moguće izazove. Sve u cilju bezbjednosti naših građana i njihove imovine, što je naš prevashodni zadatak. U tom cilju nastavljamo da školujemo, da opremamo i da obučavamo našu policiju. Ono što je naš prvi i jedini zadatak je održati mir u ovoj zemlji, održati bezbjednost u svim nivoima i garantovati bezbjednost našim građanima i svim onima koji dođu u Republiku Srpsku kao turisti, kao naši gosti, da ovdje mogu da se osjećaju mirno, da mogu da se osjećaju komotno, da mogu da se osjećaju kao domaći. Policija Republike Srpske će dalje nastaviti na tom kursu, dalje ćemo školovati, opremati i obučavati u cilju održavanja mira i bezbjednosti u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini.